U toku su radovi na putu Čarda-Plavna koji su počeli 24. jula. U toku su zemljani radovi i nalaze se u završnoj fazi. U narednih 7 dana trebalo bi da počnu radovi na asfaltiranju. Kad se završe radovi na asfaltiranju, stanovnici opštine Bač će dobiti jedan kvalitetniji put, bezbedniji put za saobraćaj i samim tim će imati kvalitetniji život. To se odlično odnosi na naseljeno mesto Plavnu i naselja koja su usko povezana uz Plavnu, znači Bođan i Bačko Novo Selo. Investitor puta je opština Bač, finansijer je Uprava za kapitalna ulaganja. Ukupna vrednost radova iznosi 142 miliona dinara sa PDV-om. Izvođač radova je Put Invest. Dužina deonice puta koja se radi iznosi oko 6 kilometara.